The story began in Kosovo, Serbia's poorest province, bordering Albania. Jako su oni tada tražili da opet ja idem na Kosovo I drugovi su predlagali, ja sam se založio da ide Milošević na taj miting. The president sent his most trusted comrade to calm an ethnic conflict that was brewing up. The local communists, mainly ethnic Albanians, faced a challenge from a group of nationalist Serbs. Milošević isključivo razgovore vodi sa privrednim, visokim privrednim funkcionerima I sa komunističkim aktivima. Znači on van komunističke maršrute ništa ne predviđa. Mi u Kosovu polju kao nacionalisti, oni ne sme da dođe. Svaka druga osnova koja bi bila zasnovana na nacionalnoj netrpeljivosti, na širenju nacionalne mržnje, ne može biti progresivna osnova. Druže predsjednik, drugovi. Ja čekam 12 godine, poznaje me Azem Vlas I poznaje me ovaj drugovi. I u CRK me poznaje. 12 godine čekamo sluša. Da je naša ocena u Centralnom komitetu Saveza komunista Srbije, da mi nismo zadovoljni brzinom. Milošević je održao jedan govor u svojstvu funkcije koju je tada obavljao. On je bio predsjednik Saveza komunista Srbije. Prišao sam do Bine I rekao sam mu, druže predsjedniče, jer ja sam tad bio komunista, član partije. Rekao sam mu, druže predsjedniče, vi ste ovdje imali monolog. Mi vas zato nismo zvali. Mi želimo s vama da imamo dijalog. I on je rekao, u redu je. Kaže, može li to da bude petak? I iz mase je jedan odgovor, može, u petak u 5 sati, može. Živjelo bratstvo I jedinstvo naroda Jugoslavije. By agreeing to meet the nationalists, Milosevic was violating the guiding principle of Tito's Yugoslavia and in Serbia's most sensitive area. Kosovo nije jedan običan deo Srbije. Kosovo je samo srce Srbije. Čitava naša istorija je na Kosovu. Svi naši manastiri su na Kosovu. In 1389, on the field of Blackbirds, King Lazar had led the Serb army into battle to try to halt the advance of Islam. Six centuries later, Serb television recreated their heroic defeat. Stories of Albanian atrocities, no matter how wild, were readily believed in Serbia. U tim okolnostima je svaka pojava bilo koje srpske ličnosti koji bi otvoreno dao za pravo srpskom narodu na Kosovu da mora biti zaštićen, da mora biti ravnopravan, da ne mogu da se siluju devojčice, da ne mogu da se pale kuće, da ne mogu da se ruše groblja. Morao je eksplozivno da dobije. Milosevic now had the chance to exploit the Kosovo issue. He invited his most trusted advisors home. To je Milošević više manje tu čuto, a mi smo svi galamili ostali. Jer on u stvari koji ima najbolji pregled stvari I najveću odgovornost, on je bio, ne mogu da kažem, vrlo zabrinut, ali je stvarno razmišljao o celoj situaciji. Konsultovali smo se tako, da kažem, oko toga kako on treba da govori, da li treba da govori, kako treba da govori I tako dalje. Ja sam smatrala da treba da govori konstruktivno, da pruži podršku Srbima koja im I pripada. Ta je situacija tamo bila neizdržljiva. Ljudi su bili potpuno obespravljeni. Mi nikad nismo imali u vidu da bilo ko u ovoj zemlji sme da bude diskriminisan. Down in Kosovo, the local communist party boss soon heard Milosevic was up to something. Milošević kishte pas dërguar një sekretar ekzekutiv, ai ka pas sekretar të ekzekutiv si njerëz për punë të ndyta. Ai faktikisht disa serve kryesor ju ka spjegu shka duhet të flasin. A
Ane ta prapa shkojmë edhe përjetojmë qështu. E kemi shkua pej Prishtinës, pej Zyresneme, në fushë Kosova, ishin mledhe në stadion. Do, kishin ardhë kësi zhurmagjia. The Kosovo party boss trailed along beside Milosevic, uncertain of what he was walking into. Drug predsjednik Milošević je dozvolio da uđu I oni. When the meeting began, Serb after Serb claimed the Albanians in Kosovo were making life impossible for them. Ja volim da živim ondje gdje me majka rodi. Ja volim da mi djeca ostanu tu da žive, da mi postate grobi, da postate djevi. Ja ne volim da idem u Srbiju. Ako moram da idem, ja ću da poginem neću. Ovo je Srbija! Ja sam tada prvi put čuo tu frazu, etnički čisto. Tada je bilo Kosovo. Njihov je cilj bio etnički čisto Kosovo. Ljudi su ubijani, čak su I groblja raskopavana, paljeni manastiri, voćnjaci, polja. Počeo je egzodus Srba sa Kosova. Ko Moskva, për disa senën, do nëse e disha situatën, I thëjsh që po rrejnë. Atmosfera ishte të ndosun, jo tolerante, Kush do që flitkes që ishte sa ma ekstrem ofendon të shqiptart, fyn të shqiptart, fiton të aplauz ma shumë. E tu rejnë që mu të zaustavim. Ili që ta reka da krene nazad, da se ljudi vrate na svoja ognjišta, ili që mu I mi kolektivno da idemo. Mi hoćemo da živimo ovde, to nam je osnovna želja, ali na ovakav način ne, ne I ne. I sad, mi smo kobajagi počeli sastanak, ušli su ti, ali napolju se samo čuje nešto. Mi ne znamo šta se događa. A scuffle had started outside between the Serbs and the Kosovan police. I onda priđemo tamo opet do Miloševića I kažemo napolje milicija tuče naš narod. I onda više nije mogao da prebaci loptu nikome. Ni da ide ovaj, ni da ide onaj. Onda on izlazi, verovatno je imao veliku tremu, uplašio se, preživljavao je strah, jer I on zna, I on je isto kao I mi, tako I on znao šta je sve u igri I šta je sve na kocki. Šikoj pago zašto već ekociti je ftyren, šičimin je vet karakteristik. For Milosevic, this was the moment of decision. What Milosevic said next would change everything.